Dobrodošli nazad u jutarnji program Televizije Republike Srpske. 7:05. U ovom trenutku izvještaj iz Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske kaže da je najtoplije na jugu Srpske, tačnije u Trebinju, gdje je 22 stepena Celzijusa, toplo i u Banja Luci sa 20, zatim u Bileći je 17 stepeni, u Bijeljini 21, Doboj 19, također i u Mrkonjića gradu toliko. Čuli smo malo čas, dakle, temperature danas idu do onog podioka na skali od 40 stepeni Celzijusa. Međutim, koliko će se takvo vrijeme zadržati? Šta nam donosi to poboljšanje vremena u kontekstu niže temperature? Više o tome će naša Dajana Mizdrak sa Igorom Kovačićem iz Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske. Dobro jutro, Dajana, izvoli. Dobro jutro svim gledalcima jutarnjeg programa i Marina tebi u studiju. Baš kao što si i rekla, odgovore na sva ta pitanja dobit ćemo od Igora Kovačića. Igore, dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, srdačan pozdrav gledalcima. Prethodnih dana zabilježene su zaista visoke temperature. Dokad možemo očekivati visoke temperature i kada će one vrhunac sa neki doseći? Pa evo, vrhunac je upravo bio juče i danas i nakon toga olakšanje. Juče je Banja Luka mjerila 40 stepeni, inače apsolutni maksimum iz 2017. je 41,8, tako da se tješimo se da to nije baš ono najekstremnije što je bilo u Banja Luci, a svakako današnji dan doneseće vrlo slične temperature. Pored toga, uz jačanje južnog strujanja, južnog vjetra, fenski efekat može ponegde i podići temperaturu za stepen više u odnosu na jučerašnju, pa moguće da i dostignemo negde tu temperaturu 40-41 stepen Celzijusa. Ali nakon toga očekuje nas već od sutrašnjeg dana nešto svježije vrijeme, znači prvo ide linija nestabilnosti koja će već u toku noći na sjeveru doneti ponegde pljusak i grmljavinu, a sutra uticaj tog brzo pokretnog fronta koji će dati kišu, naravno prvo sjevernoj polovini zemlje, a zatim krajnjem istoku i jugu. Tada će biti mogućnosti i za grmljavinske procese, lokalne nepogode, pojačan vjetar, tako da ćemo u svakom slučaju ponovo izdavati upozorenja na te nepogode. Temperatura će sigurno pasti za nekih 10 do 15 stepeni, što će biti znatno osveženje, tako da u narednim danima ta temperatura će uglavnom biti između 23 i 28 stepeni, na jugu i dalje iznad 30, tako da olakšanje nastupa već sutra. Visoke temperature nisu samo kod nas zabilježene, već i u regionu, svijetu, u Italiji čak 48. Čega je to sve posljedice? Pa u svakom slučaju najviše se priča o klimatskim promjenama i njihovom uticaju na razne regione, ali u svakom slučaju evo prve analize koje su bile za juli mjesec, govori se o Evropi kao drugom najtoplijem mjesecu otkad postoje mjerenja, a za svijet to je već prvo mjesto, posebno je u Africi bilo veoma vruće. Tako da trend takvih događaja sigurno će biti čest, ali to ne znači da nećemo imati i periode dosta svježijeg vremena, jer jednostavno, evo, vidjeli smo u isto vrijeme kako u Italiji imamo taj ekstremni toplotni talas koji se posebno izrazio i u Turskoj i Grčkoj. Za to vrijeme je ekstremne padavine i veliki broj nepogoda imala zapadna Evropa, tako da se taj sistem zagrijavanja jednako ne prenosi na sve krajeve, ali u svakom slučaju donosi ekstreme u bilo kojem pogledu. Rekli ste hladni vrijeme, to jeste niže temperature, već se čeka već od sutra. Da li to znači da u budućih perioda će biti niže temperature ili nas ponovo očekuju velike vrućine? Pa evo, nakon ovih nekoliko dana, odnosno tačnije do četvrtka, onda nakon toga očekujemo ponovo zatopljavanje, ponovo jačanje termobaričkog grebena, tako da ćemo ponovo imati još jedan, to je šesti, ali dosta blaži toplotni talas ovoga ljeta, pa ćemo u svakom slučaju pričati o dugom toplom ljetu. Kako bi jesen trebala biti prema nekim vašim parametrima?
Pa što se tiče dugoročne prognoze za jesen, ona govori da će ona biti iznad prosjeka sa temperaturama, posebno prva dva mjeseca, dok bi treći trebao doneti obilnije padavine, ali ne toliko niže temperature od nekih prosječnih. Tako da u svakom slučaju više temperature treba očekivati i za jesen. Hvala vam, Igore, na gostovanju u programu i na korisnim informacijama. Hvala i vama. Kao što smo čuli, dakle, još danas nas očekuju visoke temperature, a od sutra već je malo i zahlađenje i niže temperatura. Nakon toga ponovo možemo očekivati i toplije vrijeme i malo više temperature.